Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima najavilo je 7 akcija dobrovoljnog davanja krvi za 2024. godinu, a tokom narednog mjeseca članovi pomenutog društva počeće i sa doniranjem trombocita. Idemo još jače i bolje, poručuju iz društva. Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima već ima plan dobrovoljnih akcija za 2024. godinu, a prvo okupljanje davaoca krvi kako bi skupili dragocjenu tečnost za one kojima je potrebna zakazano je već za 17. februar. Ova godina kao i prethodna bit će 7 akcija koje će naše društvo organizovati. Novitet je jedna akcija prošlu godinu koju smo na kraj godine organizovali. To je bilo sa triatlon klubom Budva i sa sportistima. Naravno, ove godine ta akcija će već postanuti onako da kažemo tradicionalna. Prva akcija će biti sad tradicionalna, povodom dana škole, Danilo Kišto. Svake godine radimo sa maturantima. Tačno će biti 17.2. u subotu u amfiteatru Srednje mješovite škole Danilo Kiš. Članovi društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima ove godine počeće i da doniraju trombocite. Ove godine ćemo početi već sad krajem mjeseca, eventualno nismo se još dogovorili početkom februara. Naši članovi će početi da doniraju trombocite. To je u Podgorici, zaista tu je neki novitet, evo možda nisam siguran, ali negdje 2 godine u Crnoj Gori da se to daje. Taj proces traje malo duže, sat vremena. Pacijent mora da bude zaista onako izuzetno zdrav, da ima dobre vene, tako da tu se odvajaju se trombociti, prolazi kroz jedan specijalni aparat i onda se ponovo ta krv vraća u organizam, tako da i to ćemo početi. Već imamo prijavljena dva naša člana koji će da daju krv, samo eto, ostalo je tehnički da se dogovorimo ovih dana kad će to biti. Radom ovog budvanskog društva posebno se ponosi direktorica Zavoda za transfuziju krvi Crne Gore, doktorka Tamara Šćepanović, te ističe da se izdvajaju po broju prikupljenih jedinica. Mi sa zadovoljstvom govorimo o ovom klubu dobrovoljnih davalaca krvi, ne samo ovdje u Budi, u vašoj televiziji, nego ga vrlo često pominjemo na različitim sastancima. To je jedan od najboljih klubova dobrovoljnih davalaca krvi u Crnoj Gori. To je klub gdje na njihovim akcijama, koje su u zadnje vrijeme 7 akcija u toku godine, se prikupi možda i najveći broj jedinica krvi. To je klub dobrovoljnih davalaca gdje u toku godine jedne imamo i 1000 prijavljenih, možda i više prijavljenih davalaca krvi. 2023. godina bila je izuzetno uspješna za društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima i prikupljeno je čak 1263 jedinice krvi, a za 2024. se nadaju da će biti još uspješnija.